الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، أما بعد. Neka neizmjena hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Neka mu neizmjena hvala na mnogobrojnim blagodatima s kojim nas je počastio. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'an i Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahu Đelešanuhu mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, pozivanje na dobro i odvraćanje od zla je sastavni dio čovjekovog imana. Allah tebareke ve taala je učinio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovu generaciju koja ga je pomagala najboljom generacijom koja je ikada postojala na zemlji. A razlog tome nam otkriva gospodar svih svjetova u suri Ali Imran, gdje kaže: Kuntum hayra ummatin ukhrijat lin nas. Vi ste najbolji narod, najbolja generacija koja se ikada pojavila na zemlji. Šta su im bile odlike? Koje su ih osobine krasile? Uzvišeni gospodar kaže: Te'murune bil ma'ruf. Naređujete da ljudi čine dobro. Wa tanhauna 'anil munkar. I zabranjujete ljudima da čine loša djela. Wa tu'minune billah. I vjerujete u Allah. To su bile tri stvari koje su krasile Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i njegove plemenite pomagače ashabe ridvanullahi ta'ala alaihim ajmein. I Allah je učinio zbog njihovog vjerovanja i zbog generacije koja je uložila kompletan svoj trud i rad u pozivanju na dobro, tražeći da se dobro čini i odvraćanje od zla, Allah tebareke ve taala je učinio i počastovao da budu najbolja generacija, najbolji narod koji je ikada bio na zemlji. Uzvišeni gospodar u istoj suri, u suri Ali Imran, kaže: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةُ يَدَعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. I budite od onih koji će pozivati na dobro, tražiti da se čini dobro, i oni koji će odvraćati od zla i zabranjivati zlo. Allah tebareke ve taala kaže: وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. To su oni koji su uspjeli i ovog i budućeg svijeta. To su oni koji će postići sve ciljeve ovog i budućeg svijeta. I Allah tebareke ve taala će im stvari olakšati i na dunjaluku i na ahiretu. Vidimo iz ova dva kuranska ajeta da je obaveznost i sastavni dio čovjekovog imana, njegove vjere u Allaha tebareke ve taala, da poziva na dobro i da odvraća ljude od zla. I da to ne smije prepustati nikom. Ne smije prepustati nikom, nego uzeti učešće u davi i biti od onih koji su uzeli baklju od Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem i koji će je nositi čvrsto sve dok ne dođe smrt, pa je onda predati onima koji dolaze iza nas. Ono što želim ukazati nakon ovih kuranskih ajeta jeste kakve su posljedice
Kakve su posljedice? Onog koji ostavi naređivanje na dobro i onaj koji ostavi i hladno krvan je u momentima kada se čine grijesi, a on ne poziva ljude da tu vrstu grijeha ostave. Vidjet ćemo šta nam Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kroz njegove riječi, kroz plemeniti hadis i njegov govor, govori o određenim posljedicama. Kao prvu posljedicu koju želim spomenuti jeste da poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava svakog čovjeka koji ostavi ovu vrstu hajra, ovu vrstu dijela imana, gdje čovjekov iman nije potpun. Nije potpun ukoliko ga zapostavi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: onaj koji bude ostavio naređivanje na dobro i odvraćanje od zla, Allah tebareke ve taala će mu uskratiti dovu. Allah tebareke ve taala će mu uskratiti njegovu pomoć. Allah tebareke ve taala će mu uskratiti njegova traženja. A dokaz za ovo imamo u hadisu kojeg imam Ahmed ibn Hanbel bileži u svom musnedu od Urve radijallahu ta'ala an, da je Aisha radijallahu ta'ala anha ispričala da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ušao u njezinu sobu. Ušao je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u kuću. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha: a vidjela sam na njegovom licu potištenost. Pa Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ušao je u kuću, nije pregovorio ni jednu jedinu riječ. Uzeo je abdest, izašao iz kuće i ušao u mesdžid, popeo se na minber. A nakon toga je zahvalio Allahu tebareke ve taala. Pohvalio je Allaha uzvišenog tebareke ve taala, a nakon toga se obratio ljudima riječi, ashabima sljedećim riječima: o ljudi, bojte se gospodara vašeg. Obratimo pažnju, draga braćo, na riječi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kako se obraća potištenog lica, obraća se ashabima i govori im: o ljudi, bojte se gospodara vašeg. Bojte se gospodara vašeg, koji vam kaže, naređujte dobro i odvraćajte od zla. Naređujte dobro i odvraćajte od zla. Prije nego li vam uskratim, kaže gospodar, prije nego li vam uskratim prihvatanje vaših dova. Prije nego li vam uskratim pobjedu i pomoć koju tražite od mene. I da vam ne uskratim vaše potrepštine kada ruke dignete prema meni. Vidimo, draga braćo, da sve tri stvari moraju biti sastavni dio čovjekovog života. Jer čovjek ne može da funkcioniše na zemlji ako mu se dove ne prihvataju. Jer toliko je potrepština koje je on potreban od gospodara svih svjetova, a Allah ih uskraćuje. Pa potrebna nam je i pomoć gospodara svih svjetova. A zbog čega je gospodar svih svjetova uskraćuje? Zbog toga što nismo dosljedni sljedbenici Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, koji pozivaju na dobro i odvraćaju od zla. I zamislite kako se čovjek osjeća. Grozan je to osjećaj. Kada čovjek ima potrebu za nečim i kada pokuca na vrata gospodara svih svjetova, ali nije zaslužio da gospodar njegove ruke ispuni potrepštinama koje traži od njega uzvišenog. Zaista je to bijedan hal. Zbog čega? Prije svega zbog toga što mu Allah odbija ono što traži. Uskraćuje mu tu vrstu blagodati. A drugo, čovjek otkriva da nema ljubavi njegovog gospodara prema samom stvorenju. Odnosno prema onome koji mu upućuje dovu. Zatvorili smo sva vrata da bi nam se on uzvišeni tebareke wa ta'ala odazvao. Ali ko može otvoriti ta vrata? Može otvoriti vrata dovi. Može otvoriti Allahovoj pomoći, Allahovim uslugama koje nam može učiniti. Samo onaj koji bude činio dobro, upućivao druge i tražio drugi da rade dobro, i onaj koji bude zabranjivao sebi i svojoj porodici i ostalim zlo i ono što je hajr, odnosno ono što je šer i ono što je nevaljalština na dunjaluku i ono što, čim se unosi nered i nemir i fesad na zemlji. U drugom hadisu kojeg prenosi Huzejfe radijallahu ta'ala an,
da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rekao: tako mi onog u čijoj je ruci moja duša, vi ćete naređivati dobro i zabranjivati zlo i odvraćati ljude od zla, ili će vam Allah uskoro poslati kaznu. Ili će vam Allah uskoro poslati kaznu, kaže Rasulullah, i uskratit će vam prihvatanje vaših dova, i onom se uzvišeni neće odazivati. Hadis bilježi imame Tirmizi i Ibn Mađe. Znači vidimo, draga braću, upamtimo, da kada nam dove ne budu primljene, kada nam gospodar svih svjetova ne bude prihvatao dove, kada ne vidimo Allahove pomoći u našoj blizini, kada vidimo naše ruke da su prazne, znajmo da smo negdje debelo zahrđali. I znajmo da nismo od onih koji naređuju dobro, prvenstveno u svojim kućama, a onda izlazimo iz svojih kuća i krećemo dalje. Na ono što nas kao drugu opasnost, gospodar, a djelimično smo i spomenuli u hadisu Rasulullah s.a.v., jeste da kada ljudi općenito ostave naređivanje dobra i odvraćanje od zla, Allah šalje kaznu. Allah šalje kaznu i onima koji su dobri i onima koji nisu dobri. Upamtimo ovo dobro. Zato se moramo potruditi radi samih nas da pozivamo ljude na dobro. Jer ako ljude ne budemo pozivali na dobro, a budemo dobročinitelja, kada Allah pošalje kaznu, neće nas poštediti njegove kazne. Neće nas poštediti njegove kazne. A zato imamo dokaz u riječima Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, gdje kaže u hadisu kojeg bilježi imam Ebu Davud i An-Nasa'i, da Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem veli: kada god se u jednoj sredini, kad se god u jednoj sredini čine grijesi, a ljudi budu u stanju da to spriječe, pa to ne urade, Allah će im svima poslati kaznu. Allahov robe, bio si u stanju i ja i ti da odvratiš Allahovo stvorenje od grijeha, ali niti te je srce bolelo, niti je duša tvoja tebe bolela kada je on činio grijeh, nego ti je bilo sve jedno. Allah obećava, i Rasulullah, da kada bude poslao kaznu, njemu poslaće i tebi. I ti ćeš i ja ćemo biti uništeni, da nas Allah takvog stanja sačuva, ćemo biti uništeni zbog toga što ga nismo odvraćali od grijeha, zbog toga što ga nismo pozvali na dobro, zbog toga što ga nismo odvratili od zla. A šta nam je dokaz? Dokaz su nam ove riječi Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Imamo predivan primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg prenosi Bešir ibn Nu'man ibn Bešir radijallahu ta'ala an, gdje Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem pravi poređenje onih ljudi koji čine ružna djela i onih ljudi koji ih u tome ne sprečavaju. Upamtimo dobro ovaj hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Primjer onih koji čine ružna djela i primjer onih koji ih ne sprečavaju u tim djelima, ružnim postupcima i djelima, su poput ljudi koji su se ukrcali na lađi. Oni su poput ljudi koji su se ukrcali na lađi. Jednima je, kako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, pripalo mjesto da budu na palubi, a nekim u donjem dijelu laže, u podpalublju. Pa oni koji su u donjem dijelu laže, u podpalublju, uvijek im je potrebna voda, pa su morali, kako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, izlaziti uvijek na palubu. Ali kada bi izlazili na palubu, smetali bi onim ljudima koji su bili na palubi, pa bi nekad prskali vodom dok bi vodu odnosili sebi u donjem dijelu palube. Pa su oni rekli sebi: da više ne dosađujemo niti sebi, niti njima, uzet ćemo sjekiru, pa ćemo u donjem dijelu laže oštetiti dvije ili tri daske, tako da ćemo imati vode koliko hoćemo. Pa kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: oni koji su na palubi, ukoliko ih budu spriječili da unište te dvije ili tri daske, lađa će ostati na moru i neće se potopiti. A ako ih budu pustili da oštete dvije ili tri daske, onda će lađa i oni koji su na palubi, onom donjem dijelu pod palublju, oni će biti pod vodom. E takav je čovjek koji čini grije i onaj koji ga gleda, a ne sprečava ga u tom griju. Znači, ako ne dajemo svoje, onda u ovom dunjaluku koji je pun rupa, ukoliko ne budemo pokušavali
svojim trudom, svojom vjerom, svojom imanom pozivati ljude na dobro i odvraćati ih od zla, nadati se je da jednog dana te rupe dosta dobro popucaju, da se laža u potpunosti potopi i da oni sa onim koji su griješnici, da budemo i mi sa njim u istom tom, na istoj toj laži i da budemo potopljeni od strane valova i od strane mora koje nam dolazi. Sa druge strane, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem napominje riječi i govori da je Allah tebareke ve taala, vidite ovo, Allah tebareke ve taala naređuje Džibrilu alejhi salatu ve selam da uništi jedno selo zbog toga što stanovnici tog sela su oni koji puno čine grije. A Džibril nakon toga kaže, gospodaru moj, među ovim ljudima ima čovjek koji nikada ne griješi. Gospodaru moj, među ovim ljudima, u ovom selu ima čovjek koji nikada ne griješi. Kaže gospodar, uništi i njega sa njim. Zbog toga što se nikada njegovo lice nije zacrvenilo kada su ljudi činili grije. Billahi alaikum. Tako je Allah. Koliko smo puta zacrvenili, koliko smo puta se rasrdili kada nam se grijeh učini u kući. Koliko puta smo se rasrdili na svoju porodicu, na svoje kćeri, na naše supruge, na naše majke, kada izlaze iz kuće na način odjevanja i oblačenja kako Allah tebareke ve taala nije zadovoljan. Kada smo se rasrdili, kada smo vidjeli svoga sina ili svoga brata ili svoga oca koji dolazi u pijanom stanju u našoj kući, u našu kuću. Koliko smo se puta rasrdili zbog grijeha kojeg čine naša braća, da naša srca zatrepere i da osjećamo bol u našim grudima i u našim dušama. Tako mi Allaha su rijetki. Wallahi su rijetki. Zbog takvog stanja gospodar svih svjetova kaže, ukoliko budemo takvih bolesnih stanja, gdje će nam biti sve jedno, da li će ljudi činiti grijeh ili ne, da li ćemo ih pozivati na dobro ili odvraćati od zla, wallahi. Što kaže jedan od šejhova, da mu se Allah smiluje, kaže, tako mi je Allah, kakvi smo, nemoj da nas čudi kada izutra, ukoliko bi pogledali kroz svoj prozor i da vidimo svoje auto pod kamenjem, da je kamenje palo, kaže, tako mi je Allah, alhamdulillah, da smo pretekli. Kakav nam je hal i kakvo nam je stanje. Zato obratimo pažnju. Da li ćemo se rasrditi kada vidimo ona Allahova stvorenja koja čine loša djela ili ćemo biti potpuno mirni i potpuno staloženi. Treću stvar koja se također spominje, koja je jako opasna i koju nam prenosi Imam Ahmed također u svom musnedu, jeste da će Allah tebareke ve taala one koji ne odvraćaju od zla i ne upućuju na dobro, Allah će uništiti njih i njihove porodice. I ostavit će ih bez potomaka koji neće biti pokorni Allahu tebareke ve taala. Allah će učiniti da iz njihovih kičmi izlaze stvorenja, odnosno insani koji će biti nepokorni Allahu tebareke ve taala. Poslušajmo jako dobar primjer Imama Ahmeda ibn Hanbela, gdje navodi i bilježi u svom musnedu od Malika ibn Dinara, gdje kaže da je među Izraelčancima bio pobožan čovjek, svećenik u čijoj kući su uvijek dolazili vjernici i ljudi i žene. Pogledajmo ovo. I ljudi i žene. Gdje je on savjetovao i podučavao vjeri. I jedne prilike sin tog svećenika namiguje jednoj od tih žena koja sluša predavanje i drz. A njegov otac kaže mu, polahko sine, polahko. Na grijeh kojeg je vidio, samo je rekao riječi, polahko sine, polahko. Kaže Imam Ahmed u ovom predanju od Malika ibn Dinara, kaže, pa je Allah dao da svećenik padne sa mjesta na kojem je sjedio i da slomi svoju kičmu. Da slomi svoju kičmu. A nakon njega pade i njegova žena. A ubrzo izginuše njegova djeca. Ha? A nakon toga poslanik koji je bio među njima naredi mu se od gospodara svih svjetova i kaže, reci tom čovjeku, reci tom svećeniku da iz njegove kičme ne može poteći ništa drugo
osim neposlušna Allahova stvorenja. A razlog tome jeste, na grijeh kojeg je vidio, je samo reagovao polako, sine, polako. Nema nigdje ljubomore, nema nigdje ljutnje. I zbog takve vrste grijeha Allah obećava. Allah obećava da će uništavati porodice, da će davati musibete među našim porodicama i da će Allah dati, ako nas počasti, ako budemo takvi hladnih srca, da će proizvod nas sami biti djeca i budući potomci koji će biti nepokorni, nepokorni Allahu tebareke ve taala. I kao četvrtu stvar s kojom želim, ako Bog da, inšallah, završiti, jeste primjer i četvrta opasnost, da će nam se ljudi na sudnjeme danu, koje nismo pozivali na dobro, koje nismo pozivali i upućivali ih na dobro i na bogobojaznost, okačiti o naš vrat. Okačiti o naš vrat. Pa ćete neku pitati, šta ja imam sa onim kojeg poznajem, koji čini grije, da mi se on meni kači na vrat. Evo kako nam to prenosi Ebu Hureyre radijallahu an. Allah bio zadovoljan njim da kaže: čuo sam da će se na budućem svijetu ljudi koji su činili grijehe okačiti onima koji su bili vjernici oko njihovih vratova. Pa će im oni reći: Allahova stvorenja, što nam se kačite o naša leži, o naše vratove? Mi vas ne poznajemo. Kaže, ali mi vas poznajemo. Vi ste nas gledali dok smo činili grijehe, ali nas niste sprečavali u grijehu i niste nas pozivali na dobro i da činimo i naređivali da činimo dobro. Zato, draga braćo, upamtimo svakog onog koga imamo u porodici, onoga s kim se družimo, a znamo da čini vrstu grijeha, a ne budemo ga opominjali, tako mi Allaha strah me da ne budu kolone, jer smo mi ti koji smo odabrani i počastovani od gospodara svih svjetova, da pozivamo na dobro i odvraćamo od zla i da budemo njegova pokorna stvorenja, a da nam prođe život, da ne uložimo truda i da ne shvatimo našu zadaću i ulogu, tako mi Allaha biše onih koji će nam se mnogi okačiti oko naš vrat. Zato molim Allaha tebareke ve taala da budemo od zajednice, da budemo od porodica, da budemo od pojedinaca koji će ponijeti čvrsto ovaj emanet gospodara svih svjetova, emanet pozivanja na dobro. I da nam preokupacija u našim životima bude naređivanje na dobro i odvraćanje od zla. Molim Allaha tebareke ve taala da budemo od onih koji će uložiti svoj trud, a s čijim trudom će biti zadovoljan Allah tebareke ve taala. Molim Allaha tebareke ve taala da nas inshallah učini od skupina koja će se boriti da Allahova riječ bude gornja, a ne vjernička donja. Allahumma amin. Gospodaru naš, pomozi nam da budemo od onih koji će prepoznati istinu istinom, inshallah, laž lažju. Molim Allaha tebareke ve taala da budemo od onih koji će se okupiti oko hajra, oko dobro, oko Kur'ana i sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. I molim Allaha tebareke ve taala da Allah ne dadne iskušenja koja ne možemo podnijeti. Molim Allaha tebareke ve taala da ne budemo stvorenja koja će biti poniženi od njega uzvišenog tebareke ve taala, već da budemo stvorenja koja će biti uzdignuta i počvrstvovana od strane gospodara svih svjetova, ovog i budućeg svijeta. Molim Allaha tebareke ve taala da preselimo, inshallah, nikako drugačije osim kao šehidi. Molim Allaha tebareke ve taala da nas proživi među poslanicima, među našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, među šehidima, dobrim i odabranim Allahovim robovima. I molim Allaha tebareke ve taala da našoj braći u Bosni, našoj braći u Sandžaku, našoj braći u Makedoniji i na drugim mjestima, na Kosovu, inshallah, ih pomogne iskušenjima koje on tebareke ve taala njima dao. Molim Allaha tebareke ve taala da pomogne onima koji su izgubili svoje imetke i svoje porodice, da im inshallah nadoknadi ovog ili budućeg svijeta. Da oni koji su napustili svoja mjesta i u progonstvu su, da inshallah budu od onih koji će se vratiti svojim domovima. Molim Allaha tebareke ve taala da bolesnim podari zdravlja, da onima koji su u dugu da im Allah olakša da vrate svoj dug. Molim Allaha tebareke ve taala da oni koji su bespravno u zatvorima izađu na slobodu. I molim Allaha tebareke ve taala da pomogne istinske skupine mudžahida koji se bore na Allahovom tebareke ve taala putu u Palestini, u Siriji, u kompletnom Šamu, u Iraku i u Egiptu. Molim Allaha tebareke ve taala da nas inshallah okupi oko zajedničke riješi i molim Allaha tebareke ve taala da ishod pripadne muslimanima i islamu. Wa qulu qawli hadha, astaghfirullahi li wa lakum.